U kulturnom centru Hadži Ruvim sinoć je odigrana pozorišna predstava Šta ćemo sad? Po motivima priče popularnog Branka Đurića Đure tekst je adaptirao i režirao Erol Kadić. Na sceni su se pojavili mladi glumci Ivan Đorđević i Sofija Juričanin. U pitanju je komedija koja govori o tankoj liniji između života i pozorišta i u međusobnom odnosu dvoje talentovanih ljudi postavlja pitanje ko će pobediti, pozorište ili život.